Ma kako ljudi doživljavali ovaj naš susret, želim reći da ljudi za nas, imali smo mali nesporazum. Ja sam bio u Istanbulu, oni koji su pratili medije sa selekcijom, oni su bili kao nasu i zaista je Vijeće ministara reagovalo i pomoglo nam sa 100.000 maraka. Evo, prilika da im se zahvalim i taj nesporazum smo napravili više zato što nismo bili upućeni kad su pare došli ili ne. Međutim, puno bitnija je stvar da smo bili kod ljudi koji definitivno shvataju probleme nas sportista i koji definitivno žele pomoći sportu. Ovom prilikom pozivam sve ostale koji su u parlamentu Bosne i Hercegovine da jednostavno sklone nas i sklone ovu djecu od politike. Mi se ne bavimo politikom, želimo samo da se bavimo sportom i da ovoj djeci omogućimo da i dalje prave ovakve rezultate, ne samo u košarci, nego u svim ostalim sportovima. Dakle, ponavljam, zaista mislim da ljudi koji stoje ovdje su vrlo dobronamjerni, ali želim i ostale da pozovem ili ovom prilikom da im kažem nemojte zaustavljati proces pomoći sportu, svim ostalim sportovima u Bosni i Hercegovini i evo na neki način pratit ćemo vas. Imate li srca da dignete ruku protiv ove djece i protiv svih sportista u Bosni i Hercegovini? Želim u moje ime i ime Vijeća ministara da čestitam ovim divnim, prekrasnim, zlatnim momcima koji zaista predstavljaju ponos Bosne i Hercegovine i koji su nam pokazali šta znači hrabrost, upornost, istrajnost i koji su nam probudili nadu i pokazali da se uvijek vrijedi boriti za svoje ciljeve. Sve ono naravno što bi mogla doći kao kritika Vijeću ministara, ja je unaprijed prihvatam i ja bi mogao izreći mnogo veće kritike na naslijeđeni sistem nego što bi vi sami sada meni mogli reći. Dakle, naslijeđeni sistem je sistem bez sistema. Mi smo naslijedili budžet u kome je stavka za sport bila 0. Dakle, naslijeđena stavka za sport koju smo naslijedili je bila 0. Uspjeli smo povećati tu stavku i početi finansirati sportske saveze i finansirati ovako značajne takmičenja i manifestacije kao što je bila ova. Da li su ta sredstva dovoljna? Mi znamo da nisu, ali isto tako dajemo čvrsto obećanje da ćemo nastaviti finansirati i Košarkaški savez i sve druge saveze koji ostvaruju međunarodne značajne rezultate, a ova nevjerovatna pobjeda, ovaj nevjerovatni historijski uspjeh će biti ključni razlog i veliki podstrek da uđemo u sistemsko rješenje finansiranja sporta na nivou Bosne i Hercegovine. Mi ćemo vrlo brzo podnijeti i pokrenuti inicijative koji će značiti donošenje novog zakona o sportu i minimalno 3 do 4 puta povećanje sredstava koje sa nivoa Bosne i Hercegovine trebaju biti usmjerene za potrebe sporta i za potrebe kulture. Evo još jednom najiskrenije čestitam ovim zlatnim momcima koji su naravno obradovali naša srca. Želim im puno uspjeha u njihovoj daljoj sportskoj karijeri. Zaista ćemo svi u kapacitetu kojem bude moguće stati iza njih. Čestitam naravno i stručnom štabu, ljudima koji su pomogli ovim mladim momcima da i u najtežim trenucima ne zadrhti niti srce niti ruka. Mislim da su oni nosioci, jedni od važnijih nosilaca ovog uspjeha. I evo na kraju želim da zajedno sinhronizirano i sinergijski ovaj uspjeh, ovaj nevjerovatan istorijski uspjeh bude dan kada će i pitanje finansiranja sporta ući u jednu sasvim novu, pozitivnu i kvalitetnu eru.